Opština Bileća dotakla jedno dna, kažu u SDS-u, i zbog katastrofalne financijske situacije sakupljeni su potpisi kako bi se održala tematska sjednica. Bileća pod hitno treba zdrava rješenja i reorganizaciju, navode u toj stranci, a ne politička prepucavanja. Mi u ovom momentu imamo ogromna kreditna zaduženja sa novim kreditnim zaduženjem koje je planirano u iznosu od 3 miliona konvertibilnih maraka. Zaduženje opštine Bileća će izaći na neki iznos od blizu 15 miliona konvertibilnih maraka i opština dugoročno to neće moći servisirati. Da napomenem da opština Bileća ima i ogroman budžetski deficit. Po izvještaju revizije za 2016. godinu, taj deficit iznosi najmanje 2,6 miliona konvertibilnih maraka. Predsjednik Skupštine Blažo Vujović kaže da će zahtjev opozicije biti prihvaćen, ali ne za održavanje vanredne, već redovne sjednice. Mi ćemo održati tu redovnu sjednicu, znači u nekom zakonski predviđenom roku bit će održan kolegij i sama Skupština. Opozicija u Bileći već mjesecima tvrdi da se opština ne može zadužiti kod komercijalnih banaka, koje jednostavno zbog prezaduženosti ne žele da daju kredit od 3 miliona maraka. Međutim, Vujović tvrdi da će uskoro Bileća dobiti taj novac, i to od IRB-a. Opština će dobiti sigurno kredit, i to u skoro vrijeme, jer radi se o tome da se uzme kredit od IRB-a, gdje će biti vlada garant, treba jedno Narodna skupština Republike Srpske treba da da vladi saglasnost na ove garancije. Ono što se spekuliše je da će na narednoj sjednici lokalnog parlamenta biti i novih promjena, a jedna od njih je na čelu Skupštine opštine Bileća. Međutim, Vujović to nije želio da komentariše. 79.